Ne zaboravimo atmosferu uz Dervenske Marve Love, braću Lekiće, uz podršku Bojana Drljića, Majda Mešića, izvornjaka, zaželimo im sreću, Ranča Ljutić. Ajmo desno od ograde. Bravo momci, uspjeli su iz ove duleme izvući sirovu buku. Doj sreću, doj sreću. Stefan, naprijed! Bocka! Ajmo Štefi! Bocka! Nagradimo ih za ovu borbu! Prvi nastup na Štraparjavi! Došli podržati župski razvoj! Ište Macka! Macka! Kako gada ali Macko? Naučeni koni polako se slažu, utežu. Ide Stefan sada u zadija. Majd Mešić naprijed. Sljedeći da bude spreman, broj 10. Deseti startni broj ima Marko Đukić iz Slatine. Uzimaju. Ima sor. Da vidimo završicu. Idu. Bravo Simići! Debitantski nastup koji ulazi u anale sporta u istoriju Štraparjade. Prvi iz Dervente koji su došli sa svojim konjima na Štraparjadu. I neka se zna, kažu Simići, prvi konji iz Dervente to su izišli i nastupili na Štraparjadu za njihove. Mo jedini! Pivo pijemo, je točno. Normalno. Mo da je. Davide, Gakšej! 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 Gak